Dragan Simović je ponovo izabran za predsjednika Fudbalskog saveza Vojvodine na skupštini koja je danas održana u sportskom centru u Staroj Pazovi. Mandat mu traje do 2020. godine. Od 62 prisutna delegata odsutna su bila 3 delegata, za Simovića je glasalo 61 uz 1 uzdržan glas. Nakon izbora za predsjednika, delegati skupštine su na predlog Simovića izabrali i 21 člana izvršnog odbora, kao i članove nadzornog odbora, disciplinske komisije i komisije za žalbe. Nakon izbora za predsjednika, Dragan Simović je u izjavi za radio televiziju Stara Pazova izneo u kratkim crtama šta će biti prioriteti u radu fudbalske organizacije uz poziv na jedinstvo u naredne 4 godine. Pred nama je jedan period koji je i veliki i mali, 4 godine, ali brzo prođe ako se pogotovo sedi skrštenih ruku, tako da su pred nama ozbiljne obaveze. Ja sam otprilike u kratkim crtama rekao šta nas sve čeka i sigurno da ćemo lako je u životu kritikovati i pričati da to može bolje. Evo sad smo u prilici da pokažemo da možemo bolje i mi ćemo sigurno se obećati pred delegatima i posle na sednici izvršnog odbora da očekujem na čelu sa mnom pod svih nas da zaista se uhvatimo koštac sa problemima koji nas čekaju. To neće moći bez Fudbalskog saveza Srbije kao krovne organizacije, to neće moći bez ozbiljne saradnje nas sa njima, da ćemo imati svoj status i poziciju u tom savezu. To neće moći ni bez države Srbije, koja nadam se da će nakon ovih izbora kad se završe naći vremena da se pozabavi sa našim najpopularnijim sportom. Tako da nas čeka zaista jedan veliki posao. Sigurno da je bitno to jedinstvo, u jednom momentu je bilo tu nekih razjedinjavanja. Mislim da je to već prošlo odavno i da je ovo bio dokaz danas da je Vojvodina fudbalska jedinstvena i da će pogotovo u narednom periodu to i biti. On je istakao i da će se raditi na oživljavanju fudbalskih centara u Sremskoj Mitrovici, Zrenjaninu, Kikindi, Pančevu, Apatinu i tako dalje, zatim poboljšanju uslova za rad, još boljim rezultatima u radu sudijske i trenerske organizacije kako bi fudbal u pokrajini još više napredovao. Skupštini su pored delegata prisustvovali i čelnici Fudbalskog saveza Srbije na čelu sa predsjednikom Tomislavom Karadžićem, predstavnici Fudbalskog saveza Beograda i drugi gosti. U ime Fudbalskog saveza Srbije članove skupštine pozdravio je potpredsjednik Željko Kojić, koji je istakao da treba zaboraviti sve podele u fudbalskoj organizaciji i okrenuti se radom kako bi se ostvario napredak u fudbalu. Goran Jović, koji je predsjednik odbora za sprovođenje izbora, je istakao da su izbori u Vojvodini protekli u fer i demokratskoj atmosferi, istakavši da je bilo nadmetanja, ali ne i podmetanja i da svi imaju samo jedan interes, a to je napredak fudbalskog sporta u pokrajini. Izborna skupština Fudbalskog saveza Vojvodine je bila dobro pripremljena i završena je za nešto više od pola sata, a označila je završetak izbornih aktivnosti u pokrajini.